Međunarodna zajednica nakon izbora Bosni i Hercegovini već osjetno reaktivira svoje prisustvo u našoj zemlji. Dolazak zvaničnika Evropske unije Federike Mogarini i Johanesa Hanna prije nekoliko dana te je sjednica veća za provedbu mira koja je u toku u Sarajevu i održava se nakon gotovo pola godine pauze. Jasan su znak da su zvanični Brisel i Vašington spremni pružiti podršku izbornim pobjednicima u našoj zemlji. Vijeće za provedbu mira razgovara o trenutnoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Visoki predstavnik na sjednici će se fokusirati na oktobarske izbore i proces formiranja vlasti. Ambasador iz zemalja Pika sastaće se i s članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Sjednica Pika, ali i dolazak visokih evropskih zvaničnika, jasan su znak novih pozitivnih valova iz Evropske unije. Obrisi pojačanih međunarodnih aktivnosti u Bosni i Hercegovini bili su vidljivi i prije izbora, smatraju analitičari gdje se nagovještavalo da postoji ili da će se napraviti da se u svakom slučaju priprema neki novi pristup a, prvo kroz tu neku britansko njemačku inicijativu koja je kasnije eto, oficijalno postala inicijativa Europske unije. Tako da vjerujem da ove posjete sada samo treba posmatrati kao nastavak a, nastavak koji ide a, nastavak aktivnosti koji ide upravo u istom smjeru, s tim što se sada već vrši a, rekao bih a, neki blagi pritisak na a, a, domaće političke aktere da se proces formiranja vlasti, zaključi što je prije moguće. Od sjednice Pika prvi čovjek državnog predsjedništva ne očekuje mnogo. Očekuje nastavak nove inicijative za Bosnu i Hercegovinu. Očekujem 15. decembra, nadam se, pozitivan stav ministara inostranih poslova Europske unije, otvaranje procesa formiranja nove inicijative za Bosnu i Hercegovinu, koja bi trebala da se završi ratifikacijom s o stabilizaciji i pridruživanju i nadam se u ovom mandatu dobivanje statusa kandidata za Evropsku uniju. Nije još jasno koji će kriteriji mjerljivosti uspjeha BH politike biti prisutni, ističe Huskić. Kako bi se vidjelo, jesmo li spremni krenuti naprijed? U kontekstu sjednice Pika napominje da je pitanje Bosne i Hercegovine postalo dio geopolitičke igre Sjedinjenih američkih država i Evropske unije s jedne, te Rusije s druge strane. Biće interesantno vidjeti kakva će biti pozicija Rusije prema Bosni i Hercegovini, koja će naravno biti vezana i na to na koji će način onaj koji je osnovni partner Rusije u Bosni i Hercegovini, a to je SNSD Milorad Dodik, na koji način će oni participirati, da li će se raditi o konstruktivnom odnosu ili će Bosna i Hercegovina ponovo ući u neki period, rekao bih, političke nestabilnosti, koja ovaj put opet rezultat nerješenih odnosa između Zapada i Rusije. S demonstriranom vladajućom većinom na državnom nivou te uz intenziviran pristup međunarodne zajednice moguće je napraviti iskorak na putu integracija države, smatra Huskić. Zapadni svijet je tvrdi gladan pozitivnih vijesti iz Bosne i Hercegovine i treba što prije napraviti prve korake koji će dobiti podršku zvaničnog Brisela.